Magnet u zatvorenom i otvorenom prstenu, Lencovo pravilo. Na ležište postavimo komad bakrenog vodiča, savijenog s jedne strane u zatvoreni prsten, a s druge strane prsten koji nije potpuno zatvoren. Uvlačenjem jakog magneta u zatvoreni prsten dolazi do opiranja prstena, koji kao da bježi od magneta. Izvlačenje magneta dolazi do suprotnog učinka, prsten se giba u pravcu gibanja magneta. Ako uvlačimo i izvlačimo magnet u otvoreni prsten, ne javlja se učinak gibanja, čime se potvrđuje da materijal prstena, odnosno bakar, nije magnetičan.